Djeco, da vidimo šta znate o našoj istoriji. Ono što je obilježilo 21. vijek. Evo ga, Jasmina, ustani. Jesi učila? Ponavljala šta? Pa ja sam, profesor, učila sam, malo sam ponavljala parove i zvijezde Grand. Reci mi, koji je drugi nadimak Kristine Marković? Atina? Atina, joj znam, učila sam to. Atina, Ford karavan. Sjed jedan. Hajmo, Ivana. Nadimak Tijane Maksimović. Imović je... Sony Eriksson. Nije dovoljno, sjedi. Maja, ustani. Koliko puta su se svađale Vendi i Stanija? Svađali su 7 puta. Ajmo još jedno pitanje. Koji je nadimak Senade Nurkić? Maca. Dobro, sjedi 5. Adnan, ustani. Reci mi, koji je hit pjevača i učesnika na Farmi, Ekrem Jevrić? Kuća, stan. Nije, izdaje se stan i izdaje se... Djecu. Kako vi mislite proći u životu ako ne znate osnovne stvari koje su obilježile našu istoriju? Ništa, vidimo se u augustu.